Pa ne znam koji put. Za ovu govornicu moram da razbijem tu tabu demokratarstva. Zoran Adžić nikog nije prisiljavao. Ti ište kod 200-250 radnika ratarstva. I pitajte ih. Od 300 ili 280-250 je i čak i manje 260 su dobili 100% povezani radni staž i 100% svoje zaostale plate. Sve jedan radi. Ovih neki 19, mislim, nisu htjeli da uzmu. Zato što su dovedeni u zabludu od nekih pojedinaca koji sjede ovdje u ovoj skupštinskoj sali i od nekih advokata iz Sarajeva i od nekih pojedinaca koji su bili u sprezi s tim advokatima iz Sarajeva i koji jesu htjeli da prodaju zemljište, ratarstvo. Posredno Arapima. Činjenica. Postoji dokaz. Postoji sve. Preko koje preduzeće, koja firma, koja... Ta ista firma otkupuje sva srpska imanja po Savskom mostu. Ti ćete pogledati. U geodetsku upravu u Savskom mostu pogledate ko se upisuje, ko je vlasnik. I to je prava istina. A Zoran Adžić se uključio samo kao načelnik, zamolio radnike. Na dva sastanka bio. Jedan put sa radnicima, drugi put sa radnicima i advokatima iz Sarajeva. Zamolio da shvate da imaju šansu da dobiju, da ne traže nekakvu zateznu kamatu na neisplaćene plate i ne znam ja svašta nešto. Odjednom porasli apetiti. A šta je bio cilj? Cilj tih advokata iz Sarajeva je bio da to blokira. Da oni vode igru i da završe tu priču kako su htjeli. Izmaklo se, fino sam mi rekao u Barandi, imate i vi sve svoje vrijeme koje ste potrošili, imamo će biti nadoknađeno, ali to zemljište mora da ostane Republici Srpskoj. Odnosno u konačnosti gradu Gradiška. Ja još nijednom nisam vidio krivičnu prijavu protiv mene. Po tom pitanju. Dobio sam 10 pisama, 50 telefonskih poziva, prijeteći da će biti podnešena krivična prijava. Moj odgovor na kraju bio prijaviti mu Haag, Strasbourg, gdje god hoćete. A vam bilo drago da je neko podnio. A znate zašto bi bilo drago? Zato što sam obezbijedio da radnici dobiju povezani radni staž i dobiju svoju zaostala primanja. I sačuvano je to zemljište koje će ostati u konačnosti Republike Srpske. Vrlo brzo će biti riješeno putem stečajnog upravnika, stečajnog sudije, da to zemljište bude prenešeno na vladu Republike Srpske, iako su mnogi i političke organizacije koje sjede ovdje učestvovali u Sarajevu da se Ustavni sud donese odluku da nema pravo Republika Srpska da knjiži to zemljište na sebe. Republika Srpska će ga uknjižiti. A ovdje činjenica je istinita. Vidjet ćete. Živi bili pa vidjeli. Da li će 240 poljoprivrednih proizvođača dobiti zemljište ili će dobiti neki, što vi kažete, tajkuni? Dobit će 240 to i gazdinstvo, kojima će to služiti zemljište za daljnju poljoprivrednu proizvodnju. Neki ugovori o koncesiji, neki ugovori o zakupu, koji su iz vašeg ministra vremena poljoprivrede, i Mladen Ivanić, i Perice Bukejlović i svega, koji su dati koncesije i za hidroelektrane, solarne elektrane i za zemljište, su sporne, pa su onda ti nekakvi koji su zakupci ili koncesionari mijenjali, zamjenjivali, ne zna se ni krsni post. Cilj ovog čitavog procesa. Ovdje nema firme iz inostranstva, nego ima vlasništvo. Firme Marboje sjedi negdje, ne znam nija gdje, u New Yorku ili u Londonu. Kancelarija je jedna u Beogradu. Ali imaju svoju fabriku u Laktašima i imaju zemljište koje obrađuju za proizvodnju krompira. Želimo da usaglasimo. Njima treba zemljište u Lijevću, imaju u Ceroljanu. Oni ne rade u Ceroljana, Agroeksport radi to zemljište u ime njega. Mi želimo to da raščistimo. Ja ne štitim nikoga. Ne štitim svoj.